U Tesliću je danas održan prvi radni sastanak opštinskog privrednog savjeta. Cilj sastanka je bio međusobno upoznavanje članova savjeta te promovisanje ovog tijela uz pomoć Njemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ i GOLD projekta. Prema riječima načelnika opštine Teslić Milana Miličevića, nedavno konstituisan privredni savjet predstavlja njegovo savjetodavno tijelo u oblasti privrede, čiji rad ima za cilj na što bolji način da se približi opštinski budžet privredi. Prilikom raspodjele budžeta vezano za pogotovo podsticaje privredi i poljoprivredi, najvažnije je imati dobru i direktnu konekciju prema onim ljudima koji se time i bave pogotovo iz privatnog sektora. Savjetodavna uloga privrednog savjeta je nešto što svakom načelniku opštine u njegovom radu treba, kažu u organizaciji za međunarodnu saradnju GTC i dodaju da je postojanje ovog tijela u BiH praksa novijeg datuma. Radi se jedno potpuno novo praksi koja zaživljava sada. Prvo što možete da primijenite iz djelovanja ovog tijela je poboljšanje povjerenja između javnog i privatnog sektora koje je narušeno jednim dugim periodom nekomunikacije. Opštinski privredni savjet u Tesliću sastavljen je od predstavnika privrede, opštinske uprave i javnih preduzeća i ustanova. Predviđeno je da se članovi savjeta sastaju jedan put kvartalno, a po potrebi i češće.